Savez privrednih komora Makedonije dodijelio je priznanje za uspješnu saradnju ambasadi Japana, ambasadi Narodne republike Kine i ambasadi BiH, sa kojima je u proteklom periodu Savez komora uspješno realizovao zajedničke aktivnosti i projekte. To je i povod za razgovor s ambasadorom BiH u Sjevernoj Makedoniji, Draganom Jačimovićem. Gospodine Jačimoviću, dobro vam jutro i hvala vam što govorite za jutarnji program. Dobro jutro vama i naravno gledaocima Radio Televizija Republike Srpske. Koliko je ovo priznanje značajno i koliko je ono neki potvrda vašeg dobrog rada? Pa jeste, evo i sami ste rekli da je to potvrda jednog dobrog rada u protekle 3,5 godine. Priznanje još je veće s tim da u Sjevernoj Makedoniji ima oko 35, odnosno 34 ambasade i naći se stvarno u društvu sa kolegama iz Japana i Kine vam pokazuje da ste stvarno odradili jedan dobar posao i da je ambasada Bosne i Hercegovine prisutna u Sjevernoj Makedoniji na svim poljima. Evo, mi ćemo se truditi da to tako i ostane. Vi ste svojim zalaganjem i kontaktima zaslužni za sveobuhvatnu saradnju na nivoima institucija u dvije prijateljske zemlje. Evo, pomenite nam neke od zajedničkih aktivnosti koje su realizovane. Pa jeste, prije svega moram reći da mi je drago da u Sjevernoj Makedoniji boravio i predsjednik Republike Srpske, gospodin Milorad Dodik, srpski član predsjedništva, gospođa Željka Cvijanović, naravno i Zoran Tegeltija. Mi smo se sastali par puta i sa predsjednikom Pendarovskim, predsjednikom vlade gospodinom Kovačevskim. Također imali smo sastanke sa predsjednikom Sobranja, gospodinom Talatom Džaferijom. Naravno, to je onaj posao što se odrađuje. Imali smo sastanke sa ministrom poljoprivrede, gdje je sjajna saradnja se pokazala, gdje je prvi put na sajmu poljoprivrede u Bijeljini jedna zemlja bila partner sajmu poljoprivrede. Tako da, evo, bili smo stvarno dobri domaćini i ljudi iz Makedonije su poručili da će doći u što još većem broju na sljedeći sajam poljoprivrede. Naravno, nije samo to, nego smo razgovarali sa direktorom Agencije za sport i mlade. Također, ovdje su djeca iz Republike Srpske bila učesnici školskog sporta ovdje u Ohridu, tako da smo i njih posjetili. Znači, stvarno puno aktivnosti i trudimo se, ne samo što se tiče i politike i svih društvenih onih stvari koje mi treba da radimo, nego ja sam vrlo ponosan na humanitarne akcije koje smo ostvarili, ali opet kažem, ništa to ne bi bilo bez pomoći predsjednika Republike Srpske, gospodina Dodika i srpskog člana predsjedništva Željke Cvijanović. Akcenat u saradnji dvije zemlje je i na sektoru turizma. Šta se tu radi kad je reč o saradnji dvije zemlje? Pa jeste, evo, ja mislim da i Sjeverna Makedonija i Bosna i Hercegovina su vrlo potentne zemlje što se tiče turizma. Ja sam prije par mjeseci imao razgovore sa gradonačelnikom Ohrida i gradonačelnikom Istočnog Sarajeva, gospodinom Ćosićem, da napravimo jedan vid saradnje između sama ta dva grada. Evo, nadam se da ćemo negdje možda od maja ili juna mjeseca uvesti čarter liniju između Ohrida Banja Luki ili Ohrida Sarajeva. Naravno, vrlo, kažem, evo, što se tiče Republike Srpske, evo, zima nam je Jahorina, Bjelašnica ovdje, Ohrid je vrlo popularan i ne samo Ohrid, nego i Prespa i Doran i Galečica i Maurovo. Mislim da ljudi iz Bosne i Hercegovine sigurno imaju šta da vide ovdje u Sjevernoj Makedoniji. Šta će biti vaši prioriteti u radu u narednom periodu, u ovoj godini, evo, koja je pred nama? Pa evo, kroz razgovore sa ljudima ovdje u Sjevernoj Makedoniji, pošto Bosna i Hercegovina izdaje vize ljudima sa Kosova, naravno i svim privrednim subjektima ovdje iz Sjeverne Makedonije, ljudi su vrlo zainteresovani da se ponovo nakon dugo godina uvede ta aviolinija. Radimo na tome, naravno, moramo isto tako da napomenemo da je i vrijeme korone nas zaustavilo u tim nekim aktivnostima. Znači, prioritet nam je uvođenje te aviolinije i što više ljudi da povežemo između Sjeverne Makedonije i Bosne i Hercegovine, znači da povežemo privrednike, da ta saradnja na ekonomskom i svim drugim planovima bude na još jednom većem i boljem nivou. Moram da vas pitam i za energente, prije svega za struju. Od 1. januara niža je u prve dvije blok tarife koje koristi najveći domaćinstav, je li tako? Pa jeste, ali prije svega moram samo da vam kažem da je 1.7.2022. godine regulatorna komisija za energetiku uvela određene izmjene u tarifnom sistemu za utrošenu električnu energiju. Naprimjer, kod domaćinstva cjelokupna količina električne energije potrošena u visokoj tarifi podijeljena je na 4 bloka, a svaki blok znači ima različitu cijenu.
Tako da potrošena energija iz svakog bloka se množi sa pripadajućim cijenom koja vrijedi za taj blok i tako se dobije ukupna nagrada za utrošenu energiju. Odnosno, struja za domaćinstva od 1.1. kao što ste rekli 2023. godine za prvi blok je pojeftinila za 4,11%, za drugi blok za 2,90%, za 2,95%. Treći raste, znači taj treći blok je raste za 0,85% i četvrti raste za 7,65%. U suštini znači oko 70.000 mikro i malih preduzeća ima smanjenje struje od oko 20,15%. A na drugoj strani porez na dodatu vrijednost za električnu energiju povećan je sa 5% na 10%. Pa jeste, evo, jedno pitanje se naravno veže za drugo u novoj toj cijeni električne energije koja je objavila regulatorna agencija. Od 1. januara je povećanje PDV-a sa 5% na 10%. Da se ne bi osjetio taj učinak povećanja PDV-a, odnosno DDV-a, kako kažu u Sjevernoj Makedoniji, smanjene su cijene u prvom i u drugom bloku, znači ono što smo pričali da su, za koliko su posto smanjene. Oko 99% domaćinstava u zemlji imaće sniženu cijenu struje i bit će im kompenzirano povećanje DDV-a ili PDV-a. Znači, za domaćinstva koja će biti u prvom i u drugom i u trećem povećanje PDV-a neće imati gotovo apsolutno nikakav značaj. Prema podacima regulatorne agencije u ovom trenutku s količinom električne energije koje isporučuje EVN, to je glavna elektrodistributivna kompanija u Sjevernoj Makedoniji, prosječna cijena za domaćinstva sa uključenom maržom iznosi negdje oko 98 eura po megavat satu, a cijena električne energije za male potrošače, znači u skupoj tarifi koja je ukupno sa maržom do sad iznosila 17,9 denara, od 1. januara iznosi 13,73 dinara. Znači jeftinija tarifa je ranije iznosila 13,51 dinar, a nova cijena je 10,78. Znači, ta se cijena primjenjuje na otprilike, to sam rekao, oko 70.000 kompanija koje su u prošlosti, znači prije ovoga poskupljenja, se očavale sa visokim tim troškovima električne energije. Znači, riječ je o stvarno konkretnoj mjeri koja im donosi značajno smanjenje troškova električne energije. Naravno, ovdje se radi o malim mikrofirmama, malim trgovinama, frizerskim salonima, brijačnicama i malim kafićima. Do 30. aprila 2023. na snazi je krizno stanje u snabdjevanju strujom na teritoriji cijele države i toplotnom energijom u Skoplju. Da podsjetimo i na mjere koje su na snazi. Pa jeste, evo, zbog nedostatka električne energije i stanja na tržištu električne energije, produžena je krizna situacija do 30. aprila 2023. Naravno, svim tim preporukama, mi smo i prošli put isto razgovarali, predviđeno gašenje dekorativne rasvete na fasadama javnih zgrada, spomenika kulture, gašenje rasvete gdje ima dovoljno dnevnog svjetla, hlađenje klima na temperaturu ne niže od 20 stepeni i grijanje na temperaturu ne više od 20 stepeni. Tako domaćinstvima se preporučuje naravno upotreba bojlera samo kad postoji potreba za toplom vodom i jeftinom električnom energijom. A za poslovnu zajednicu, ono što smo i ranije preporučili, se isključivanje isto dekorativne rasvjete po fasadama i to je sve one preporuke koje su ljudi ovdje prihvatili. Da li te mjere daju određene mjerljive efekte? Pa jeste, mi imamo podatak iz septembra prošle godine. Prema naravno dostupnim podacima, nadležni organi Sjeverne Makedonije su to uzračunali to korištenje električne energije za septembar prošle godine, znači ostvarili su uštedu od 32% u odnosu na period prošle godine, znači da ti efekti stvarno daju, da imaju svoju svrhu. Pomenuli ste da smo i ranije pričali o energetskoj krizi u Makedoniji. Kada smo prošli put razgovarali, nisu bile baš dobre prognoze kada je reč o snabdjevenosti energentima u Sjevernoj Makedoniji. Konkretno u Skoplju bilo je upitno grijanje. Ima li grijanje ovih dana? Naravno, evo, ajde i da kažem i lijepo vrijeme nas je poslužilo. Juče u Skoplju je bilo nekih 16 stepeni, pa i to malo olakšalo. Naravno da su ljudi obezbijedili grijanja, naravno ima ovdje u Skoplju. Ja sam razgovarao sa ljudima ovdje iz Mak Petrola koji su kupili od Gazproma, naravno ruski gaz, znači 90% je ruskog gasa ovdje, a ostali dio se nabavlja iz Grčke i Bugarske, naravno i naravno jedan dio iz Azerbejdžana. Znači da su
ljudi iz Skopje, odnosno Sjeverna Makedonija, da je rješila taj problem grijanja. Evo, na kraju ovog razgovora moram da vas zamolim da se osvrnete i na obraćanje predsjednika Sjeverne Makedonije Steve Penderovskog na panelu u odbrani Evrope u okviru Svjetskog ekonomskog foruma u Davosu, koji je, komentarišući bezbjednostne rizike na Zapadnom Balkanu, istakao da postoje dvije osjetljive tačke u regionu, a to su Republika Srpska i Sjever Kosova. Pa ja prije svega moram da kažem da ja kao ambasador i ambasada imamo sjajne odnose na svim nivoima vlasti, tako i sa predsjednikom države i predsjednikom vlade i ministrima i gradonačelnicom grada Skoplja. Mislim da je predsjednik Penderovski možda rekao nešto, po meni se čini da je to neargumentovana izjava. Možda je malo neodmjerena, nije to njemu prvi put da je on izjavio da je Republika Srpska i sjeverni dio Kosova, da su te dve tačke koje su na Balkanu, ajde da kažem, da imaju neko žarište. On je to izjavio u martu prošle godine. Nas dvojica smo se, naravno, posle toga i razgovarali. Mislim da možda, da ne kažem sad neku grublju riječ, možda čovjek nije upoznat sa situacijom u Bosni i Hercegovini. Međutim, ono što je meni drago, da ljudi iz Skoplja, iz gotovo čitave Sjeverne Makedonije, gdje stvarno imamo ovdje dosta prijatelja, evo, zadnji put imao sam posjetu od desetak privrednika u Banja Luci, gdje sami ljudi kažu da je Banja Luka jedan sjajan grad, miran grad, gdje su svi dobrodošli, da su Banja Lučani gostoljubivi, ne samo ljudi iz Banja Luke, nego iz Kozarske Dubice i Prijedora, gdje su oni imali priliku da posjete naše gradove. Tako da smatram, možda evo, Davos jeste tema broj jedan i možda svako traži svojih, ajde da ne kažem sad, dva minuta slave, možda da skrenu neke druge teme kojima oni ne žele možda da se bave, ali siguran sam da Republika Srpska je jedan stabilan dio Bosne i Hercegovine. Hvala vam, gospodine Ćimoviću, na ovom uključenju u naš jutarnji program. Hvala vama i svako dobro, lijep pozdrav iz Skoplja. Hvala.